objekat opšte bolnice jeste predmet kompletne rekonstrukcije i dogradnje. To je vrlo kompleksan projekat, znači u strukturi pored postojećeg objekta poliklinike i stacionara koji su i fizički povezani, biće dograđeni još tri objekta, objekat dijagnostika, objekat psihijatrije i objekat energetski blok, objekat kotlarnice. Prva faza tog projekta jeste energetsko saniranje postojećih objekata stacionara i poliklinike. Taj projekat je završen prošle godine. On je obuhvatio znači energetsku sanaciju koja podrazumeva zamenu stolarije, ugradnju, premeštanje znači postojećih solarnih panela, njihovu rekonstrukciju solarnih panela za toplu vodu. I sada vidimo da će u drugoj fazi, koja u ovom trenutku je postupak projektovan za drugu fazu, da će u drugoj fazi, što se tiče energetske sanacije, biti i rađena izolacija fasade postojećih objekata, a što se tiče ova tri objekta koji se rade iz početka, znači to su ti novi objekti, svi objekti će se raditi po pravilima struke, znači gde će da se maksimalno gleda aspekt energetske efikasnosti, kako i zakon i nalaže, tako da očekujemo da i ti objekti budu veoma, veoma mali potrošači energije, a da s druge strane imamo veoma visok taj toplotni komfor i svetlosni i zvučni, svi ti komfori koji su zadatak svakog projekta da se omoguće, znači, njihovim korisnicima električkom.